U Tuzli je održana svečana dodjela zahvalnica i potvrda školama, učenicima i koordinatorima koji su učestvovali u realizaciji projekta Spajalica. Radi se o projektu koji ima za cilj razvoj kapaciteta biblioteka za pružanje usluga odjeljenjima za djecu biblioteke Derviš Sušić i Gradske knjižnice Vukovar, te educiranje i umrežavanje mladih u prekograničnom području, potičući ih na interkulturni dijalog kroz različite radionice. Edin Jahić, direktor javne ustanove, Narodna i univerzitetska biblioteka Derviš Sušić Tuzla. U okviru projekta Spajalica koji je finansiran sredstvima Europske unije, dakle riječ je o IPA projektu prekograničnoj saradnji između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, imali smo jednu od aktivnosti u okviru tog projekta, to su radionice za mlade koje imaju za cilj razvijanje novih vještina i sticanje novih znanja kod mladih ljudi. Riječ je o radionicama koje su implementirane zajedno sa Međunarodnim udruženjem interaktivne otvorene škole. Učesnici na tim radionicama bili su učenici svih osnovnih i srednjih škola sa prostora grada Tuzla, kao i studenti sa univerziteta u Tuzli. Riječ je o 286 radionica gdje je ukupno bilo 4200 učesnika na tim radionicama. Zaista jedan veliki broj radionice, veliki broj učesnika. Evo, možemo sa velikim zadovoljstvom reći da je taj dio projekta gotov. Danas imamo svečanu dodjelu zahvalnica i našim saradnicima na tom projektu, a to su osnovne i srednje škole sa prostora grada Tuzla, i ovo je naša prilika da im istovremeno i zahvalimo što su učestvovali u ovom projektu. Edina Malkić, direktorica Međunarodnog udruženja interaktivne otvorene škole, istakla je da su radionice na temu interkulturalnosti i socijalnog osnaživanja mladih jako dobro prihvaćene od strane učenika i studenata. Mi smo u prethodnom periodu u partnerstvu sa bibliotekom iz Tuzle organizirali niz radionica za osnovne i srednje škole sa područja grada Tuzle. I veoma smo sretni i drago nam je da su se škole odazvale na naš poziv. Ponudili smo radionice koje su prilagođene uzrastu djece, a ticale su se teme interkulturalnosti, različitosti, socijalnog osnaživanja, ekonomskog osnaživanja mladih i životnih vještina. Tako da su djeca kroz prema interesu uspjela da izaberu radionice, učestvuju i prema onim evaluacijama sa radionica dobili smo pozitivnu reakciju, djeci je to koristilo i kvalitetno su proveli svoje vrijeme. Projekat Spajalica sufinansira Europska unija sa 73.000 eura, a partneri na projektu sa hrvatske strane su Gradska knjižnica Vukovar i grad Vukovar, a iz Bosne i Hercegovine javna ustanova Narodna i univerzitetska biblioteka Derviš Sušić iz Tuzle.